U Srbiji ima 1.690.000 penzionera, koje izdržava 1.675.000 zaposlenih. Da bi državni penzioni sistem mogao da funkcioniše, bilo bi potrebno da Srbija ima 5 miliona zaposlenih, što je 3 puta više nego danas. To znači da bi svi građani između 10 i 65 godina morali da rade i uplaćuju doprinose. Kako onda ovaj sistem danas opstaje? Svaki zaposleni građanin je u obavezi da uplaćuje 22% svoje bruto zarade penzijsko-invalidskom fondu. Međutim, pošto taj novac ne pokriva ni polovinu troškova za penzije, država je primorana da razliku nadoknađuje iz budžeta. Kada se sve sabere, više od trećine vaših zarada troši se za isplaćivanje tuđih penzija, iako vam se taj novac verovatno nikada neće vratiti. Ako imamo u vidu da je stanovništvo Srbije među najstarijim u svetu, a petina radnika u našoj zemlji radi u sivoj zoni i ne plaća doprinose, jasno je da nam preti potpuni kolaps državnog penzionog sistema. Šta je alternativa? Alternativa bi mogla da bude sistem ličnih računa. Umesto da država prosleđuje vaše doprinose kao protočni bojler, novac u ovom sistemu odvajate na lični račun. Sami birate koliko ćete štedeti i kom fondu ćete dati poverenje da upravlja vašim parama. Tu štedite za svoju starost i vlasnik ste svog novca. Za razliku od penzijsko-invalidskog fonda, privatni fondovi stvaraju novi kapital ulaganjem kroz investicije. Time se uvećava kapital fonda, garantuje sigurnost isplate vaše penzije i obezbeđuje njen rast. Istovremeno, državu rasterećujete ogromnih izdataka, dok se sa druge strane akumulira velika masa novca koja se strogo kontrolisano usmerava u našu ekonomiju, poljoprivredu i nova radna mesta. Kakvu budućnost vi birate?